Što bi ti učinio s milijun kuna? S miljom? Isu Miki, koja šuška, aj. Joj, ja bi si kupio novu iglicu Total Disaster. Pa kaj ja znam, bio bi potrošili na zeku, a ono kje ostane, na zeku peku. To bi mi je bio džepalac za još 500 godina. Ne, ono, najjača smo skvadra tu u kvartu. Na štapićima Ledo sladoleda sakupite ni više ni manje nego 50 bodova. Pošaljite ih i osvojite milijun kuna na PBZ Visa Classic kartici u Ledo nagradnoj igri. Mili moj, milijunčiću! Kako bi to bilo na televizoru?